posle dva kola u kojima nisu bili ni bleda senka ekipe koja najavljuje velike rezultate, fudbaleri Radničkog su ubedljivom igrom savladali ekipu Jedinstva Sauba i tako zabeležili prvu trojku u prvenstvu Srpske lige. Pred oko 1000 gledalaca na stadionu Čikadača, Radnički je dobro otvorio utakmicu, pa je već na početku Antonijević glavom posle kornera pokušao da savlada golmana Zekovića. U 20. minutu prvu dobru priliku na utakmici nije iskoristio napadač Ristić, pošto je Zeković odbranio njegov udarac, a u akciji je asistirao i mladi Božović. Samo 6 minuta kasnije, Radnički je pak došao u vođstvo. Posle jednog od nekoliko dubinskih pasova koji su pravili dosta problema gostujućoj odbrani danas, Dragan Ristić je glavom odlično reagovao i savladao gostujućeg golmana. To je bio razlog za radost oko 1000 gledalaca na stadionu, ali to nije bilo sve u prvom poluvremenu od obe ekipe. U 37. minutu na 2-0 rezultat je povisio Rakić. Posle duge lopte u 16-tercu gostiju, protivnička odbrana bila je zbunjena kretanjem Rakića i Božovića, a Rakić se bolje snašao i postigao svoj prvenac u ovoj sezoni. Kada su svi očekivali da će se ovim rezultatom otići na odmor, sa oko 30 metara i slobodnog udarca, Ristić je smanjio rezultat na 2-1. U nastavku Radnički je zaigrao malo opreznije zbog rezultata koji je bio na semaforu, pa je tako tek u 70. minutu domaćin uspeo rezultatski da obezbedi trijumf. Posle slobodnog udarca, kapitan Nikolić je po treći put savladao Zekovića i ujedno odlučio pobednika. Do kraja susreta, Miloš Rakić se po drugi put upisao u listu strelaca i postavio konačan rezultat meča Radnički 4, Jedinstvo 1. Radnički je na ovaj način ubedljivo zabeležilo prvu ovosezonsku pobedu i ujedno napravio lepu uvertiru za naredni meč, koji se igra za 7 dana, a u kome će ponovo biti domaćin, pošto u Kragujevcu gostuje ekipa Sloboda iz Užica.